Svoju posetu Staropazovačkoj opštini Igor Mirović, predsjednik pokrajinske vlade autonomne pokrajine Vojvodine, započeo je obilaskom rekonstruisane kružne raskrsnice u ulici Kralja Petra I na izlasku iz Stare Pazove na državnom putu od Beograda do Novog Sada. Važna saobraćajna tačka na kojoj inače bilo mnogo nesreća u prošlosti, važna je i za razvoj mesta, ali i za budućnost kada gledamo stambenu izgradnju koja se realizuje u zoni te raskrsnice. Mirović je obišao i radove na izgradnji sportske hale u Starim Banovcima. Prva faza je završena, očekujemo da počnemo realizaciju druge faze radova. U ovoj prvoj fazi vrednost radova je bila 90 miliona dinara, sa novom fazom koja je vredna oko 100 miliona. Verujem da ćemo do polovine sljedeće godine imati jedan veličanstveni sportski objekat. Sve planirane investicije od 2016. do 2018. su realizovane. Predsjednik pokrajinske vlade je izrazio zadovoljstvo saradnjom sa opštinom Stara Pazova, jer su zajednički urađeni mnogi projekti važni za razvoj opštine. Da nije bilo dobrog rada lokalnog rukovodstva, pripreme projektne dokumentacije, koordinacije, dobrog planiranja, sigurno ne bismo uspeli da sve ove poslove obavimo. Mnogo radova smo izveli i u osnovnim srednjim školama, u predškolskoj ustanovi u Staroj Pazovi, u Poletarcu, u srednjoj tehničkoj školi, u školi Anton Skala, koja je također veoma važna za lokalnu zajednicu. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović se zahvalio predsjedniku Miroviću i pokrajinskoj vladi, koja je u ovom mandatu izdvojila velika sredstva za ovu opštinu. Predsjednik Mirović je nabrao veliki broj projekata u Stare Pazovi, zaista zajednički sa pokrajinskom vladom, odnosno veći deo je financirala pokrajinska vlada, koji se sprovode po planu i prema dinamici, kao što je ova hala koja sad se raspisuje druga faza i treba negde do proleća naredne godine bude završena, jedna hala koja će biti zaista primjer možda i za širi region kako treba da izgledaju sportski objekti. Stara Pazova je primjer kako su svi projekti zajednički realizovani i primjer dobre saradnje sa pokrajinskom, ali i republičkom vladom, također ministarstvima, u cilju razvoja i prosperiteta ove sredine, rekao je Radinović. Trenutno se radi i druga traka prilazne saobraćajnice od autoputa do centra Stare Pazove, što će mnogo značiti u oblasti poslovne infrastrukture i za razvoj industrijske zone.